gledatelji, srdačan pozdrav iz Kafe Bar Avenija u kojem se sastaju svjetski prvaci u pikadu, bivši svjetski prvaci u pikadu. To je Rajko Nikolić, aktuelni prvak. On je naime u prošlom svjetskom prvenstvu osvojio zlatnu medalju, predstavnik Srbije. Tu je Ameloglu, višestruki svjetski prvak u pikadu, Turčin Ameloglu i naravno moja malenkost Vitjeres. Bosna i Hercegovina. Da vidimo sada, prvi koji će bacati je Rajko Nikolić, aktuelni svjetski prvak. Zamolit ćemo reći da ovo muziku stanji, jer dekoncentriče se, evo upravo reče, to je učinila. Rajko Nikolić, za potezom. I na početku vrlo loš start Rajko Nikolić, ali onda se izvadio. Loš početak za Bosnu i Hercegovinu. Možda isto znaš, znam da je to naravno bio, da. Ameloglu! Srbija, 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 Srbija. Pogledat će sada Turčina. Turci su uvijek imali dobre igrače, dobre predstavnike u Srbiji. Dobro, Srbija, stop, na 93, 8, 123. Na 20 Bosna i Hercegovina. Opet horov. Na 20 Bosna i Hercegovina. Robuta, uvijek Srbi nešto protestuju. Opet horov. To je uvijek. Nevjerojatno. Pogodila je iz dugog, jel? 86-78. Četvrti krug, predposlednji. Nevjerojatno. Srbija je izašla nakon 3 kruga. Srbija, Srbija. Nakon 3 kruga Srbija je izašla. Ega, on je uključen. Ne, ima nas, ne stopi. Srbija, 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 Srbija. Da vidimo, veliko slavlje. Veliko slavlje ovdje Srba već raduju se. Pogledajte Rajka Nikolića kako slavi ovu pobjedu. Njegov tim je izašao iz 3 bacanja, ali ova Bosna i Hercegovina baca još 3 puta. Gotovo je. I gotovo je. Srbija je osvojila drugo mjesto. Rajko Nikolić je sa nama. Kako se osjećate nakon ovog velikog meča u kojem ste osvojili drugo mjesto? Pa šta da kažem, utakmica je bila tjesna, mada smo mi sigurno bili superiorni u odnosu na prvu utakmicu koja se desila između Turske i Bosne i Hercegovine nas, a ovdje smo pokazali da smo ipak u vrhu. Dobro su igrali. Što očekujete u narednom takmičenju? Pa očekujemo naravno, vraća nam se naš povređeni Zimunović i onda ćemo mi sigurno da osvojimo ovo prvenstvo i da sam sigurno u pobjedu. Evo, razgovaramo i sa asom velikim. No comment, da, dobro. Hvala vam, to je bilo to. Vidimo se za kraj još jednom slavlje navijača. Pogledajte tribine. Pogledajte tribine kako izgledaju. Drugo mjesto zasluženo.